Slikarica Nada Zec Ivanović rođena je 1965. godine u Dubrovniku na poluotoku Lapadu, među zelenilom borova, maslina, vinovih loza, ljutih naranača, u ljepoti i nesputanosti primorskoga grada kakav je Dubrovnik. Iz njezinog boravka u prirodi, poglavito uz more, proizašla je ljubav prema lijepome i želja da tu ljubav zadobije, naslika i zadrži. S tom željom upisala je Likovnu akademiju u Sarajevu i diplomirala 1988. godine, nakon čega se ponovno vratila u voljeni Dubrovnik. Dubrovački koloristi, dakle kao i većina slikara mediteranske provenijencije, uzimaju pejzaž kao glavni motiv svoga slikarstva, jer na taj način mogu izraziti i staviti boju u prvi plan. Nada Zec Ivanović prikazuje jedan drugačiji svijet, posebice u ciklusima koji se odnose na Domovinski rat. Recimo, ona je umjetnica koja se ne boji prikazati emocije koje nisu lijepe. Ona ima slike koje su slike prepune košmara, prepune noćnih mora, i to je nešto fascinantno. A u sredini koja na nju utječe, recimo motivika Svetoga Vlaha, jedan od tih slučajeva, kod nje ćete vidjeti i prikaz Svetoga Vlaha tako netradicionalan. Ja se sjećam jedne slike koja me je fascinirala. Sveti Vlaho drži Dubrovnik, a love ga čudovišta. Dakle, ona se ne boji unijeti i takve, figurativno rečeno, ne lijepe stvari u svoje slikarstvo, i mislim da je time ostavila jedan poseban pečat u okviru dubrovačkog stvaralaštva. Uredivši atelje u stanu u kojem živi, stvorila je topli kutak ispunjen knjigama, slikama, crtežima, svim prošlim ciklusima na kojima je radila i onima koji tek trebaju nastati, ali postoje u skicama. Po stilistici, njezin cjelokupni opus možemo podijeliti na pet cjelina. Prva obuhvaća slike iz ciklusa Ishodišta, jarkog kolorita s razvijenom taktilnom komponentom. Slijedi ih ciklus Letači s motivima mitskih bića, lazurnih nanosa boje, ponajviše plave. Potom dolazi ciklus Friendship, ponovno s taktilnom dimenzijom slike i jednake kromatske skale, ali drugačije tematike. Konačno, četvrti ciklus Krajolici zaključila je 2012. godine. Tome treba pridodati mnoge pojedinačne slike, različite motivike, kao i radove na papiru. Nakon godina pedagoškog rada, Nada Zec Ivanović trajno se posvetila slikarstvu, dopustivši da je vode uvijek nove želje za stvaranjem. U punini kreativne energije, jedna za drugom nastaju slike. Pokret nove slike 80-ih, koji je kombinirao plošnost pop arta sa postmodernističkim postupcima citatnosti, sa postupcima koji se referiraju i na mitologiju i na različite stvari iz kulturne kolektivne podsvijesti. Odjeci tog pokreta vidi se i kod Nade Zec Ivanović. Vide se prvenstveno u slikanju u plohi, u izbjegavanju trodimenzionalnosti, ali i ostajanju pri figuraciji. Tu je također i inzistiranje na simbolizmu, inzistiranje na likovima koji se transformiraju, koji se mutiraju, i jedno inzistiranje na anegdotalnosti, na osobnoj biografiji, koja je također jedna od postmodernih postupaka. Nada je dugo godina radila i u školi, ona je predavala djeci, ona je djeci svoje znanje prenosila, ali je isto tako crpila od djece. Znate, to je jedna dvosmjerna komunikacija i to je na Nadinim slikama vidljivo. Mislim da, premda više ne radi u školi, da je zadržala jedan doista dječji pogled na svijet, i on se u njezinim platnima jasno vidi. On se vidi u njezinom flomasterizmu nekada, u njezinim bojama koje su nesvakidašnje, koje nisu boje neke ozbiljnosti. To su ove boje koje zapravo žele reći odmorimo se od neke turobnosti svijeta, budimo vedri, budimo radosni, budimo optimistični. I to je ono Nadino gledanje out of the box ili izvan kutije, koje ona zapravo i u svojim svakidašnjim životnim situacijama pokazuje. Znate, Nada nije jedna konvencionalna osoba, Nada nije osoba opterećena stereotipima, Nada nije osoba opterećena
nekim tricama i kućinama kojima se možda zamaraju kojekakvi ladičari, povjesničari, umjetnosti, nekada likovni kritičari, nekada političari. Ona je jednostavno osoba koja vrlo vedro i optimistično doživljava svijet oko sebe i raduje druge time, ne samo u svom privatnom životu, nego i vrlo široko u svome stvaralaštvu. Slikarstvo Nade Zec Ivanović sadrži izrazitu dozu fantastičnosti koju na svim svojim slikama želi prepričati. One obiluju narativnošću. To je jasno vidljivo već iz prvog ciklusa Ishodišta. Njegova je motivika dobrim dijelom vezana za domovinski rat, uzaludnost i tragičnost razaranja i ljudske patnje. Čudovišta iz Noćnih mora neprijatelji su koji teroriziraju trupla unesrećenih. To je najočitije na velikom triptihu Potop. I ostali nazivi slika sugeriraju grotesku i destrukciju, poput Povratak velike zmije, Farma, Proždrljivci ili Obješenjak. Svetome Vlahu još je jednom pripala uloga zaštitnika, te je on u ovome ciklusu prikazan na nekoliko slika. Ovi su radovi nastajali tijekom nekoliko godina. Posebni su po sižeu, ali sličnih stilskih karakteristika kao djela iz nekih drugih ciklusa. O tim je radovima zapisao povjesničar umjetnosti Nikša Spremić. Ciklus Ishodišta ostavio je mnoštvo mračnih i košmarnih prizora koji se pretapaju u simbole osobne mitologije, ali također djeluju na razini univerzalne asocijativnosti. Ja mislim da sam hipersenzibilna osoba i da se u meni nakupilo nekakvih emocija koje su se možda tek kasnije pojavile u ljudima i kasnije su se zapravo odrazile u događajima. Jer nastale su slike koje su, čiji su motivi onako više bošovski i opasni i u borbi, u sukobu. Mislim, to je kasnije u stvari to bila kao egzaltacija tog nekog osjećaja u slici Potop. I čini mi se da su sve te slike bile jedna anticipacija rata. Mislim, nekakav rat u meni se osjećao koji će se kasnije tek pojaviti u stvarnosti. Mislim, kao da sam ga osjetila prije. Ono što je posebno zanimljivo primijetiti na slikama Nade Zec Ivanović jest to da uz glavni motiv na slikama ona obično ima i nekoliko drugih elemenata koje tretira kao jednako vrijedne na slici. Dakle, mogli bismo to stručno reći da uz jedan fokus, odnosno glavni motiv, ona jednako vrijedno u suodnost postavlja nekoliko fokusa, nekoliko žarišta, nekoliko centara na slici i samim time je donekle buntovna jer možda ne poštuje zakonitosti slike, ali ako se udubite u njeno slikarstvo vidite da to zapravo jako skladno i dobro funkcionira i mislim da je tu jedna njena posebna veličina. Poslijeratni smiraj u mnogim je umjetnicima probudio različite slikarske porive. Kod Nade Zec Ivanović riječ je o izmaštanim svjetovima ljepote, gotovo bestežinskog stanja. Eteričnost postiže tonovima plave boje, oblikujući krilata bića koja ponešto nalikuju anđelima. Plava boja u ikonografiji predstavlja kontemplaciju, poniranje u sebe, zaštićenost, a te su idejne postavke na slici donijete i elementom mjehura ili balona u kojega su neki od letača smješteni. Način njihove gradnje ne odudara od autoričinog slikanja pozadine, što sugerira suživljenost i izjednačavanje prikazanog svijeta u jednu vrstu životne punine.
možda mi je, možda sam više bila se umorila od špatule, od tih debelih namaza. Možda sam se htjela i odmoriti od rata, možda je, možda mi se činilo da je plava boja koja dominira nad nas tom ciklusu letoči, da je ona neki odmor od, od ovog prije, od ove žestine ishodišta. Ali ispod to plavetnila, ispod flah tankih namaza i lazurnih, često ima tu svega zapravo. Ima tu te borbe koja je onda rezultirala na površini nekom mirnoćom, ali mislim svakako da ima pozadinu, ne možda toliko, možda ne toliko žestoku emociju, možda sam i ja sama, kao što je bilo u ishodištima, možda sam i ja sama na neki način dozrijevala i naučila drugačije prihvaćati stvari. I, i onda se to i događalo i na platnima. Ciklus slika nazvan Friendship nastao je kao odgovor na prijateljstvo s irskim književnikom Lorcanom Roushom. On obiluje asocijacijama na osobne uspomene o karakteru dragog joj prijatelja, odišu nesputanošću, izravnošću u izlaganju motiva te ludizmom, humorom i optimizmom kojim su prožete. O ovim je slikama napisao profesor Feđa Gavrilović. Inzistiranje na plošnom tretmanu površine platna, stilizirani oblici na granici s apstrakcijom i svijet osobne metaforike koju nam predočavaju ova platna svrstava ih na trag nove slike. Ornamentalnost u tretmanu motiva daje posebno razigrani karakter slikama, a izražena gestualnost pridonosi njihovom sve prožimajućem dinamizmu i svježini kojom ova platna zrače. Ciklus Friendship ili prijateljstvo Nade Zec Ivanović, o kojem sam imao priliku pisati, govori o njezinom prijateljstvu sa irskim književnikom Lorcanom. Ona taj ciklus prikazuje još jednu tako književno-likovnu vezu između umjetnika dvaju različitih medija i oni na taj način komuniciraju. U tom ciklusu važno je reći da se kroz njega vide i njezini simboli, određeni simboli koje ona koristi u svom stvaralaštvu, jedan simbolistički pristup tome, što sve zapravo tradicija i postmodernizma i nove slike, ali i ono što je jako često kod nje u njezinom općenito stvaralaštvu, jedna taktilnost. Bilo da se ta taktilnost vidi u impastnim namazima boje, u čestoj reljefnosti boje ili u samim prikazima vrlo taktilnih stvari. Našli smo se kao dva bliska bića i bilo je dosta i zafrekancije i dosta propitivanja i on o svom radu, ja sam propitivala svoj i, i u trenucima tako kad bi nas uhvatilo crnilo i neko beznađe i svašta, onda bismo se međusobno tješili, liječili humorom i izmišljali razno razne priče i ne znam, to, mislim, taj čovjek me zaista dojmio i ono, kad osjećaš s nekim izuzetnu bliskost i pobratimstvo, to je bilo to. I naravno da onda te nekakve sličice iz naših pisama i iz naših razgovora, jer on je tu i živio nekoliko mjeseci, a dopisivali smo se godinama i dan danas, da sam onda uobličila u tako, eto, razno razne prizore, isječke. Ne znam, meni je cijel taj ciklus pun veselja. Uglavnom, ima nekih slika koje su onako malo drugačije atmosfere, ali uglavnom uzeši on, u cijelosti je vedar. Prikazati Mediteran u svoj njegovoj punini
Zadatak je u kojem su se okušali mnogi umjetnici, kako europski i svjetski, tako i oni koji su mu po svojem rodnom ishodištu bliži. U ciklusu Krajolici, Nada Zec Ivanović ne suspreže se od boja viših intenziteta. One gotovo viču s njezinih uvala, ulica i šumaraka. Slikarica do kolorističkih akcenata dolazi gradnjom iz nižih intenziteta kako bi pažljivo naglasila ono što želi istaknuti. Gibanje vala, vjetar u krošnji, živost i pokret u motivu općenito. Čest motiv uvale s kućicama kojeg autorica varira, kao što Claude Monet varira katedralu u Rouenu, prati autoričinu ekspresiju. Njezin potez je često vijugav, u slikanju ne koristi samo kist, nego i druge alate, i to zato da bi dobila energiju koja prožima njena platna u cjelini. Nisam slikala baš Dubrovnik direktno, ali slikala sam to isijavanje njegovo i isijavanje njegovog mora i ove sve ljepote u ciklusu Krajolici. I koliko se tu vidi da ja pripadam Dubrovniku, Mediteranu, ovom podneblju, ja ne znam. Mislim, ja ne razmišljam o tim stvarima. To je sad posao povjesničar umjetnosti ili stvar dojma osobe koja gleda, da to procijeni kao tako ili ne. Ja jednostavno napravim slike i kako će one dalje živjeti svoj život, hoće li ih neko prihvatiti, neće. Mislim, o tome ne ovisim, niti mogu na to utjecati, niti hoću. Autorica je ostvarila i veliki broj pojedinačnih slika, crteža i grafika. One ponekad prate teme određenih ciklusa, a nekada su odraz duhovnog traganja ili jednostavno nastali iz potrebe za stvaralaštvom. Akvarelirani crteži tušem, motivikom su bliski ambijentu dubrovačkih otoka i uvala koje skrivaju napuštene crkvice. Nekoć mjesta pobožnosti, danas spomenici kulture koja nestaje. Kao pripadnica Dubrovačkog likovnog kruga, i Nada Zec Ivanović slika vrlo koloristički. Iako je ona vrstan crtač, kolorizam se u nje vidi u njezinim slikama u kojima se konture često rastaču u potezu, u debelim namazima boje. To su često, to su uvijek skoro, vrlo svijetle boje, viših i nižih intenziteta koje ona varira. Ono s čemu ona inzistira u tim svojim ciklusima jeste dijalog forme, dijalog tog crteža i dijalog onoga što mi vidimo i što jako često ostaje u razini realnoga, i tog i mrljastog slikanja, makijastog slikanja, intenziteta koji prožima i sliku na razini onoga što vidimo. Dakle, svi likovi kao uronjeni u jedan sveživot, u jedan ples, u jedno veselje, i onoga načina na koji je to naslikano. To su impasni potezi i reljefni namazi o kojima sam već govorio. Slikarica Nada Zec Ivanović ostvarila je mnogo radova u svom bogatom slikarskom opusu. Svako razdoblje donosilo je novu temu i potrebu za drugačijim načinom izražavanja, ali na svim je njezinim radovima moguće iščitati jedinstveni autorski rukopis. Karakteristično za nju je korištenje zasićenih boja i snažan potez kojim oblikuje kolorirana polja. Iz jednog ciklusa u drugi, Nada Zec Ivanović stvara likovni trenutak današnjice imaginarnim i zavičajnim motivima koji govore univerzalnim jezikom slike.